إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله عز وجل به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Opće poznato je da je uzvišeni Allah tebareke ve teala odlikovao jedne ljude na drugima i da je uzvišeni Allah azza ve džalla odlikovao jedna stvorenja na drugima i da je uzvišeni Allah azza ve džalla odlikovao jedne poslanike na drugima i da je također uzvišeni Allah azza ve džalla odlikovao jedna mjesta na drugima. Pa su neka mjesta kod uzvišenog Allaha tebareke ve teala posebno vrijedna i imaju veću vrijednost nego drugi dijelovi zemaljske kugle. Gledajući u kuransko-hadijske tekstove možemo zaključiti i odgovorno tvrditi da je najodabranije i najbolje mjesto i najdraže Allahu tebareke ve teala Mekka. Mekka u kojoj se nalazi časni hram koga muslimani obilaze u vrijeme hadža i u drugim vremenima. Pa je Mekka najdraže mjesto uzvišenom Allahu tebareke ve teala, kako je došlo vjerodostojnim hadisima. Pa je zato svakom vjerniku Mekka najdraža. I draža od njegovog rodnog doma i draža od bilo kog drugog dijela zemaljske kugle. Jer je to najdraže mjesto njegovom stvoritelju Allahu tebareke ve teala, pa je obaveza i njemu da mu to mjesto bude najdraže. Jer naravno, ne podcjenjujući mjesto gdje se čovjek rodio i onu ljubav prema svojoj domovini koja je jeli, priroda čovjek. Dakle, Mekka je odabrano mjesto. I Medina, grad Allahov poslanika sallallahu alejhi ve selleme, je također odabrano mjesto. I drago uzvišenom Allahu tebareke ve teala. Pa Ibrahim alejhi selam dovio za Meku, a naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je dovio za Medinu. Pa je Allah tebareke ve teala uslišao svojim poslanicima i jednom i drugom domu. Od odabranih mjesta kod muslimana jeste također i Šam. Šam za koga uzvišeni Allah tebareke ve teala kaže u Kur'anu: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. نكاي حبالا أناي أسرى قوية svoga roba prebacio u jednom dijelu noći od svetog hrama u El Mesjidu Al-Aqsa, u mesjid koji se zove Al-Aqsa, najdalji mesjid, da bi mu pokazao ajete i dokaze. U istinu Allah Želešanu sve čuje i se vidi. Ovdje kaže uzvišeni Allah tebareke ve teala, počinje ovaj ajet pa kaže: Subhanallazi asra bi abdihi. Neka je slavljen i hvaljen onaj koji je asra, u arapskom jeziku znači putovati po noći.
ta riječ jako precizna i stilistički na tome mjestu kao i sve druge riječi u Kur'anu znači putovati po noći. Bi abdihi. Subhanallazi esra bi abdihi, svoga roba, koji je prebacio svoga roba. A može li biti čovjeku veća čast od toga da bude Allahov rob? Pa uzvišeni Allah se bar htjela ovdje naziva poslanika sallallahu alejhi ve sellem svojim robom. I zato mi kad kažemo وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ i svjedočimo da je Muhammed njegov rob, njegov poslanik. Što znači njegov rob? Ko će mi kazati? Njegov rob znači da pripisujemo mu ništa od božanskih svojstava. Jer mu je rob. Jer se robu ne mogu pripisati svojstva gospodara. Pa mu ne možemo pripisati ono što su kršćani pripisali Isau alejhiselam. Rob znači koji je, koji obožava i koji ne može imati božanski svojstava. Esra bi abdihi, koji je prebacio svoga roba lejlen, u jednom dijelu noći. Jedan dijelić noći. Pa je to bilo jedno brzo putovanje. Od svetog hrama u Mekki do Mescidul Aksa. Čiju smo mi okolinu blagoslovili. Ovo je dokaz, znači da je jedan dio oko Mescidul Aksa, koliki je tako Allah reze za blagoslovljen, ima posebnu vrijednost. لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا, da bismo mu pokazali naše ajete. Koje ajete? To što će ga Allah tebareke ve teala uzdignuti iznad sedam nebesa. Gdje nikada ljudska, niti džinska, niti druga noga kročila nije. Čak ni melek Džibril ne može prići tome mjesto. Takio je poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedno vrijeme i nakon toga je stao. Jer su to bile sfere koje su bile zabranjene i Džibrilu alejhi ve sellem. Samo je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem dignut u te sfere. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neće od njih, kaže, bilo, kaže, kada su od mene mušici tražili, kaže, da im opišem, kaže, el mesjid vaksa, da im opišem to. Ko se sjeća, čovjek je jedan put prošao da odje jedan put u Kjabu prvi put i vidi i vidi napolje, da traži neko da mu opiše. Šta je u ovome uglu, šta je iz ovoga ugla, kakve je boje, kakav je stup, šta je, ne bi čovjek mogao opisati. Ne znam kako pamti da ima, to je nemoguće. Kaže, kad se to zatražio od mene, bilo mi je, kaže, najteže. Kako mi sada, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme da ga Allah te bareke ve teala prebacio u jednom dijelu noći iz Mekke u Kudus. To međutim, kako to dokazati mušicima koji ne vjeruju Allaha te bareke ve teala, nego hoće materiju, hoće nešto opipljivo. Hoće da im pojasni Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme šta je to vidio. Pa je Allah te bareke ve teala dao ispred njega sliku Mescidul-Aqsa. Pa je gledao u tu sliku i što ga god pitaju, prema toj slici bi im opisivao šta se dogodilo jeli, i šta je vidio te večeri poslanik sallallahu alejhi ve selleme. Iako mu je to bilo prvi put jeli, da putuje i da se susretne sa Kudsom. U ovome ajetu, draga moja braća i cijenjene sestre, je jasna veza između Mekke i Kudusa. Odnosno bolje kazati između Kabe i El Mescidul Aqsa koji se nalazi u Kudusu. Jer ga je Allah te barek ve taala mogao poslanika sallallahu alejhi ve sellem dići odavde iz Mekke u nebeske sfere. Prema El Bejtul Ma'mur, nebeska Kjaba koja se nalazi do ove Kjabe. No, međutim nije, nego ga je prebacio u Kudus pa ga nakon toga iz Kudusa iz današnje Palestine digao iza sedam nebesa. Pa je tu je u ome znači ajetu je muslimanima nastaka da je El Mescidul Aqsa muslimanska neprikosnovena zemlja koju ne smiju dozvoliti da je niko uzme iz njihove ruke. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme znači onda uzdignut iz El Mescidul Aqsa u više znači da bez sfere gdje se dešavalo ono što se dešavalo što je vama poznato. El Mescidul Aqsa se nalazi u Kudusu. A Kudus je u današnjoj Palestini. A Palestina je mjesto boravka poslanika. Poslanici uglavnom prolazili kroz Palestinu i kroz Šam, kroz taj period.
I uglavnom su tu dolazili poslanici i uglavnom su tu slati poslanici svojim narodima. El Mescid Al-Aqsa ima nekoliko odlika. Najveća odlika El Mescid Al-Aqsa jeste što namaz u toj džami vrijedi za 500 namaza u odnosu na druge džamije. Po jednim rivajetima, po jednim predajama. A po drugim predajama da vrijedi 250. Pa su se mu hadisi razišli koje su predaje jače. Šejh Albani smatra da su jače predaje koje govore da se radi 250 namaza. No, međutim, neki drugi smatraju da su predaje koje govore o 500 namaza da ide jače lanca prenosilaca. U svakom slučaju, bilo ovo ili ono, odlika je velika. Da čovjek znači kada je jedan namaz, pa da mu se računa najmanje 250 jeli, namaza. Kao što se u Mescidu Al-Haramu jeli računa 100.000, a u poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem džamii 1000 namaza. Zato je Omer radijallahu ta'ala anhu poveo vojsku da oslobodi Mescid Al-Aqsa. Pa kada je poslao vojsku i kada su ga oslobodili, Omer radijallahu anhu je krenuo iz Medine prema Kudsu sa svojim slugom, kako se navodi u knjigama povijesti. Pa su imali samo jednog konja koga su jahali. Pa bi jednom jahao jedan, a drugi bi išao. Pa bi se onda zamijenili. Znači na izmjenice, tako da bi uvijek jedan odmarao na jahalicu, a drugi bi hodao, vodio, znači jahalicu. I tako su išli do Kudsa. Kad su došli ulazili u Kuds, došao je red Omara da vodi, a ne da jaše. Pa je ušao u Kuds, držeći konja za povodac, a njegov sluga je jahao. A to je bilo zapisano u knjigama Ehlul Kitaba. I bilo je zapisano da će na Omeru biti 17 zakrpa. Na njegov odnosno da će biti 17 zakrpa. Pa je prišao jedan od njih i brojao zakrpe na Omerovom tijelu. Na Omerovoj odjeći. Pa je našao da je 17, pa je primio i sami se u moment. On i drugi. Da će ući pravedni halifa koji će osloboditi kut, da njegov sluga jaše, a on vodi. Ovo je dovoljno da shvatimo zbog čega je Allah Žešanu njima dao da vladaju sa tim muslimanskim predjelima. A zbog čega to nije dao muslimanima koji su došli nakon njih. Jer halifa koji vodi jahalicu, a da njegov sluga jaše sigurno zaslužuje da bude vladar i da vlada i sa istočnim i zapadnim dijelom zemaljske kugle. Jer će takav samo raširiti pravdu po zemlji. Šam obuhvata nekoliko zemalja. Obuhvata Palestinu, Jordan, Siriju, Libanon i jedan dio Iraka. To je ono što je poznato kod istoričara kao Šam. Kao Šam. Kroz Šam su prolazili brojni islamski učenjaci. Mufesiri, muhaddisi, istoričari, fakihi, pravnici i brojni drugi. I tako je Šam ostao mjesto gdje su islamski učenjaci, gdje su islamski učenjaci sticali znanje. A posebno je u Šamu bio uvijek poznat hadis. Posebno je u Šamu uvijek bio poznat hadis. I tako u današnje vrijeme u Šamu je živilo nekoliko muhaddisa. Najpoznatijih islamskih učenjaka u hadisu. Između ostali šejh Abdul Qadir Al-Arnaut, rahimahullahu ta'ala, i šejh Šuaib Al-Arnaut, i sigurno jedan od pečata muhaddisa koji su živjeli u vrijeme, a to je bio Ebu Abdirrahman, Nasiruddin, Muhammed ibn Nuh, Al-Najati Al-Arnaut Al-Albani, poznat kao šejh Al-Albani, koji je sigurno imao veliki doprinos hadisu i hadisu nauci kao i njegova dvojica, jeli, prijatelja učenjaka. A svi su porijeklom bili iz, znači, iz današnje Albanije. Pa je ostao Šam mjesto gdje je ulema dolazila i prolazila i gdje se je širilo ispravno znanje, gdje se je širio ispravan akaid. Jedan od islamskih učenjaka, čini se da je to bio Ebu Šame, da je ušao u Bejtul Maktis,
i našao je 500 halki. 500 halki gdje se stiče znanje. Pa je rekao, kad je to vidio, kaže, mate til himam. Rekao je, nema više volje, umrla je volja. Nema više žara i elana za stisanje znanja. A 500 halki je našao. A danas u kutu možda nema ni jedne halki. Šta onda kazati za naše vrijeme? A on je rekao za 500 halki da je umro znanje i da nema više žara i volje za stisanjem šerijatskog znanja. Ako pogledamo u hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme, vidjet ćemo skupinu hadisa koji govore o vrijednostima šama, u kojima poslanik sallallahu alejhi ve selleme ukazuje na vrijednost ove mubarek zemlje i ovoga mubarek predjela. Pa bilježi imam Ahmed u svome Musnedu, imam Hakim u svome Musedreku, od Zejda ibn Sabita, El Ensarija, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, Ja tuba li šam. Blago se šamu. Ova riječ tuba u arapskom jeziku ima nekoliko značenja, odnosno bolje kazati lingvističari se spore oko jednog pravog značenja. Pa jedni kažu tuba znači blago se, ili bušra, lijepa i radosna vijest, obradovanje. Drugi kažu tuba je drvo u džennetu. Treći kažu tuba je jedno posebno mjesto u džennetu i slično tome. Znači na razne načine to tercire, sve se to slijeva u isti kaluk. Sve se to slijeva u isti kaluk, znači da je veliki hajr od njihovog gospodara, te barake, oteana. Ovdje kada poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže tuba li šam, blago se šamu. Misli li se to blago se zemlji? Ne misli, nego se misli, kako je došlo u drugoj podaji, tuba li ehli šam. Blago se stanovnicima Šama. Jer kako je rekao Selman el-Farisija, kako bilježi imam Malik u svome Mu'tavu, kaže čovjeka ne izdiže ga njegova zemlja u kojoj je rođen, niti ga čini častin zemlja u kojoj je se rodio, već ga kaže izdižu i čine ga častin njegova djela koja čini. Pa kako je čovjek boje i gdje je rođen i kako državljanstvo nosi i kako je porijekla, to kod Allaha tebara žetala nema nikakve vrijednosti. Nego je vrijednost u dijelima koja čini i biva gledan i vagan kroz prizmu dijela koja je činio, ništa drugo. Pa su dijela ta koja izdižu čovjeka, a nije znači zemlja u kojoj se rodio. Ne samo to, ponositi se sa porodom je džahilijska stvar. Ništa drugo. Kaže Salman al-Farisi, jedne prilike kada su ga pitali i spominjali svoje tetke, pa su rekli, govorili, ja sam sin toga, hvalili se svojim predcima. Pa su pitali Selmana, čiji si ti sin od Selmane? Pa je kazao, ja sam sin Islama. Ako sam, kaže, dobar, onda sam, kaže, kod Allaha dobar. A ako sam, kaže, prezven, kod Allaha, kaže, onda nema nikakve vrijednosti. Kaže, zar ne znate da je bio poslanik prije vas, pa da je sjedio, da sjedili ljudi hvalili se svojim predcima, pa da je jedan od njih spomenuo 10 svojih predaka. 9 i on 10. Pa je rekao, samo na Farisija kaže, pa je Allah te barek tada objavio poslaniku njihovom u to vrijeme, kaže, reci mu, spomenuo si 10 svojih predaka, ili 9, kaže, svi su u vatri, ti si 10 i sad moguće. Svi 10. Nema koristi nikakve. Predsi ne znači nisam, naročito ako nisu valjali i ako nisu bili dobri, neće znači to kod Allaha te barek tada ništa koristi. Pa kaže ovdje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, tuba li ehli šam, blago se stanovnicima Šama. To su, kaže, Allahovi meleci koji prostiru svoja krila nad Šamom. Meleci, svojim Allahovi meleci, tebarake o teala, tilke mala iketullah, to su Allahovi meleci, ne jedan melec. Skupina Allahovi meleka prostiru svoja krila milosti i krila rahmeta iznad Šama. Ovaj hadis su vjerodostojno ocijenili imam Hakim i Zehebi i El Munziri, a dobrim ga smatra imam Tirmizi, rahimallahu al-đemija. U predaji Abdullaha ibn Havale, koju bilježi imam Ahmed i Hakim i Ebu Davud, i koju vjerodostojno smatra imam El Hakim i El Zehebi i Šejh Albani, kaže, rekao je poslanik sallallahu alejhi ve selleme, satuđennedune ejnaden
جندا بالشام وجندا بالعراق وجندا باليمن، عليكم بالشام، فإن الله عز وجل قد تكفل لي بالشام وأهله. ركوا فصليت صلى الله عليه وسلم vi ćete opremiti nekoliko vojski. Vojsku u Šamu i vojsku u Iraku i vojsku u Jemenu. Pa držite se Šama. Jer mi je uzvišeni Allah te barake o tjela garantovao za stanovnike Šama, za Šam i za stanovnike Šama. Opremit ćete vojske. Pa prvu vojsku koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje se u Šamu. Ukazuje na druge dvije, jedna u Iraku, a druga u Jemenu. No međutim, kaže nama, držite se te u Šamu. Držite se te u Šamu. Zašto? Zato kaže što mi Allah garantovao za Šam i za stanovnike Šama. Garantovao je, znači, za svaki hajr da će se naći u Šamu i u stanovnicima Šama. U drugoj predaji, u drugom rivajetu, u drugoj verziji ovoga hadisa, kada je Abdullah ibn Havale pitao poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže: "O Allahu poslanice, odredi mi, kaže, zemlju u kojoj će živjeti nakon tebe. Daj mi gdje ću živjeti. Kaži mi gdje bi ti najvolio da ja živim. I gdje će za mene najveći hajr biti da živim." Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Tri puta, alejke bi Šam, drži se kaže Šama." Tri puta mu ponovio, drži se Šama. Nije mu rekao ni Medina, ni Mekka. Što ne znači da je Šam vrednije od Medine i Mekke, ne nikako. Ali vidimo uz ovoga hadisa jasno, ako poslanik sallallahu alejhi ve selleme nešto savjetuje svome ashabu i daje mu nekako uputstvo i nekakav nasihat, da je to sigurno vjerno. A to je znači boravak, a to je boravak u Šamu. I u trećoj verziji hadisa koja ispunjava Buharine i Muslimove uvjete, koji bliži imam Tirmizi i imam Ahmed, stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "Izići će, kaže, vatra iz Hadrameuta, iz južnog dijela dole Džezire." Pa su pitali: "Šta da radimo?" Allahov poslanik kaže: "Držite se, kaže, Šama." Sallallahu alejhi ve alihi ve selleme. I bilježi imam Hakim Ebu Nuaym u svome dijelu Hilijetul Eulija, sa lancem prenosilaca za koga imam El Hakim i Zehebi i Šejh Albani kažu da je vjerodostojan, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "Ela innal imana iza waqa'at al-fitan bi-Sham." Uistinu, kaže, kada se dese neredi i smutnje i fitneti, iman će, kaže, tada biti u Šamu. Kada se dese neredi na zemlji i fitneti koji će nastupiti, u kojima nas je obavijestio naš poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i neminovno je da dođu, kaže, tada će iman biti u Šamu. Tada će iman biti u Šamu. Kao što se navodi u drugim hadisima, da će se iman skrivati u Mekki i Medini kao što se zmija sakriva u svoju rupu. Tako će se uvući iman, nigdje ga neće biti nego u Mekki i u Medini. Pa molim Allah te bar sada da nas učini u to vrijeme od stanovnika Mekki i Medine. Ovdje kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, govori o jednom drugom vremenu, a to je kada nastupe neredi. Ovo vrijeme Mekki i Medine Allah najbolje zna, bit će kada ljudi odu od Islama, kada se ne bude znalo za Islam, kada Islam bude potpuno garib i potpuno stran, tada će se kriti Islam u ova dva grada. Ali ovdje u Šamu će se kriti kada nastupe fitneti i neredi, velike smutnje na zemlji kada dođu, e tada će se iman sakrivati, odnosno stanovnici imana, to jeste muslimani, sakrivat će se jeli, u Šamu. U jednom hadisu koga bilježi imam Ahmed u svome Musnedu, kaže se da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: "La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'ala al-haq. La yadurruhum man khadalahum wa la man khalasahum hatta ya'ti amru Allah." Kaže, uvijek će biti jedna skupina od moga umeta na istini, na haku. Neće im smetati oni koji im se suprotstavljaju i koji se protiv njih bore sve dok ne dođe Allahova odredba. Ovaj dio hadisa bilježe Buharija i Muslim. I on je vjerodostojan, bez sumnje. No međutim, nas zanima gdje je ova skupina. Biće jedna skupina na istini. Gdje je ta skupina? U hadisu, u predaji i u verziji kod imama Ahmeda se kaže da su ashabi pitali: "Ejne hum ja Rasulallah." Kaže, gdje su oni, Allahov poslanče? Gdje je ta skupina? Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Bi hum fi bejtil maktis u aknafi bejtil maktis." Ili hum bi bejtil maktis u aknafi bejtil maktis. Kaže, oni su u kutcu i okolo kudca. Ta skupina koja će ostati na istini, ona je u kutcu i okolo kudca. No međutim, rivajet kod imama Ahmeda ima u svome lancu prenosa sa Mahanu.
ima mahanu, pa se ne može tek tako on sam za sebe prihvatiti. Ali imaju druge predaje koje ukazuju da bi ova predaja mogla biti njeno značenje, da moglo biti ispravno. Kao rivajet koga bilježi imam Tirmizi ibn Mađe, imam Ahmed i koga vjerodostojno smatra imam Tirmizi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao u hadisu Muavije, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iza fesede ehlu šami fela hajre tikum." Kad se pokvare stanovnici Šama, u vama nema nikakvog dobra. Pogledajte mizana i vage koju je postavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kad se pokvare stanovnici Šama, nema u ummetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem nikakvog dobra. Pa nakon toga nastavlja poslanik sallallahu alejhi ve sellem nakon ovoga općeg pravila, pa kaže: "La tezalu ta'ifatu min ummeti zahirin 'ala al-haq." I hadis koga sam spomenuo. Ostaće uvijek, kaže, jedna skupina od moga umeta na istini, neće im smetati i do kraja hadisa koga sam citirao. Šta zaključujemo iz ove predaje? Nema, ako se pokvare stanovnici Šama, nema u ovo nikakvog dobra. A ovo kaže, ostaće jedna skupina šta? Na istini. Što kaže da je ta skupina ko? Stanovnici Šama. Jer ako bi se oni pokvarili, otišla bi ova skupina. Što ukazuje neminovno da je ta skupina u Šama. Ovo nije jasan hadis 100%, ali se može iz njega zaključiti ili hadis ovaj ukazuje da bi ta skupina zaista mogla biti u Šamu. I kada pogledamo dešavanje u Šamu i ono što se dešava u Šamu, vidjet ćemo da to nije daleko od istine. I vidjet ćete na kraju vremena, pod kraju vremena, gledajte dolazak Isa alejhi selam. Izlazak je Đuđa i Međuđa. Pojava Deđala. Pojava Mehdije. Sve se dešava u Šamu. I glavna i kopna se lome oko Šama. I sve se to dešava u Šamu. Izlazak, dolazak, dolazak Isa alejhi selam, gdje dolazi izraz dolazak Mehdija, pojava je Đuđa i Međuđa, ubistvo, gdje se takliva Isa alejhi selam sa svojom skupinom, sve se dešava u Šamu. Što kazuje neminovno na vrijednost Šama i na vrijednost te zemlje. Ne dešava se nigdje to na krajnjem sjeveru, krajnjem istoku, da se dešava, znači u tim blagoslovljenim predjelima. Kaže Abdullah ibn Amr u predaji koju bilježi imam Reba'i u svom dijelu Fadailu Šami od Dimašk i kaže šef Albani da je vjerodostojna. Kaže Abdullah ibn Amr radijallahu ta'ala anhu: "Salla an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-fajr thumma da'a." Kaže kao je poslanik sallallahu alayhi wa sallam sabah namaz potom je dovio kazavši: "Allahumma barik lana fi medinetina wa barik lana fi muddina wa sa'ina. Allahumma barik lana fi haramina wa barik lana fi shamina." Dobio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem riječima nakon sabah namaza: "Gospodaru moj, daj nam svaki bereket u našoj Medini." U gradu poslanika sallallahu alejhi ve sellem: "I daj nam svaki bereket u našem muddu i u našem sa'u." To su dvije jedinice za mjerenje. Mud je jedna pregršt, a sa' su četiri pregršti. "I gospodaru moj, učini nam harem naš blagoslovljenim, medinski harem, i učini nam naš šam blagoslovljen." Pogledajte kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem povezao između Medine i Šama, kao što je Allah tebarek tala povezao između Mekke i Šama. Pa neminovno i Kur'an i Sunnet ukazuju na vezu Mesjid Laksa i Šama i Kudsa i te blagoslovljene zemlje sa Mekom i sa Medinom. U predaji koju bliži imam Ebu Davud, imam Hakim, imam Ahmed i koju vjerodostojno smatraju imam Al-Hakim, Al-Zahabi, Al-Munziri, šejh Albani i drugi, Ebu Darda kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Yawm al-milhamati al-kubra fi istatu al-muslimin bi ardin yuqalu laha al-Ghawta, fiha madinatun yuqalu laha Dimashq. Khayru manazil al-muslimin yawma idh." Rekao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Kada nastupe velike bitke na zemlji i kada se budu veliki ratovi vodili na zemlji koji će doći, o kojima nas obavijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, centar muslimana bit će u jednoj zemlji koja se zove El Gauta. U toj zemlji, kaže, ima jedan grad koji se zove Dimešk. To će, kaže, biti najbolje mjesto muslimana u to vrijeme. Najbolje mjesto muslimana u to vrijeme bit će u Dimešku." Znači, najispravniji grad i najbliži dinu i vjeri i sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem bit će Dimešk. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ovdje izdvojio Dimešk nad drugim gradovima.
I Dimešk, braćo, ima svoju lijepu svijetlu istoriju. Da čitate istoriju Dimeška, zavoljeli biste Dimešk kao što volite Meku i Medinu. Ili da kažemo približno tome. Ibn Asakir ima dijelo koje se zove Tarihu Dimešk. Povijest Dimeška, koja je štampana u 80 tomova. U 80 tomova je štampana ta knjiga. I ne znam da li je završena štampa. Svako ko je prošao kroz Dimeški šta se dešavalo, on je spomnio. Kao što je Al-Hatib al-Bagdadi napisao Tarihu Bagdad, koja je štampana u 26 tomova. To su znači velika mjesta i veliki gradovi. Mi o istoriji tih gradova ne znamo nego malo. Mislimo da Dimešk nema svoje istorije, da Bagdad nema svoje istorije. No međutim, to su svjetle istorije, da Basra nema svoje istorije, da Nežd nema svoje istorije. To su sve istorije koje mogu pokriti. Jedna istorija jednog tog grada može pokriti istoriju svih drugih naroda i mile tako ispojavili nakon toga. Jer je odatle krenuo din i vjera. I dunjaluk i ahiret. Pa su imali, imali su istoriju koja je zapisana na svjetlim stranicama. Kaže Uvejs ibn Uvejs al-Taqafi, rekao je poslanik sallallahu alaihi wa sallame, ينزل عيسى عند المنارة البيضاء شرقي دمشق عيسى عليه السلام كتسبوستي قد بيلة منارة ويستوشنون بيلو دمشق إلي يستوشنون دمشق هو الحديث كي يقاضي نبيدو شامة نبيدو دمشق ذات عيسى عليه السلام الله فصلاني كبير يسي كي نيه بيلة كرازفت وما قتلوه وما صلبوه نيتي سوغوبلي نيتي سوغرازفلي وما قتلوه يقينا استيقوا نيسوا بلا وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم نيسوا قلوبنا نيازة كلي لكي يستقشينوا إكاجة الله تبارك وتعالى لكي عيسى وما قتلوه يقينا استيقوا نيسوا بلا بل رفعه الله إليه مجبع الله تبيوزنوا مجبع الله تبيوزنوا فإذناشي دمشق نيسوا يتدوشي إيسا عليه السلام إتوى قائد أهل السنة والجماعة da će se Isa a.s. pojaviti وَمَا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ إِلَّا لَيُؤْمِنَنَّ بِهِ قَبْلَ مَوْتِهِ i nema nijednog sledbenika knjige da neće u njega povjerovati prije smrti njegove u Isa a.s. pa ja kaže u sunetu ođevata da će se Isa a.s. pojaviti i na to ukazuje Kur'an ukazuje, ne jasno, ali ukazuje i na, o tome se navode hadis koji smo te bakli kod imama Muslima imate cijelo poglavlje a kod imama Buharije imate dva hadisa od onosti Isa a.s. I zato oni koji kažu kod Buharije nema hadisa o Isa a.s., to nije ispravno. Imaju dva hadisa o dolasku Isa a.s. Pa znači iz ovoga hadisa vidimo kolika je vrijednost Šama i kolika je vrijednost Dimeška. U predaji koju drži imam Ahmed ibn Mađe, imam Hakim i koju dobrom smatra Šejh Albani, Ebu Hurajre kaže da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao Iza vokatil melahimu بعث الله من دمشق بعثا هم أكرم العرب ترسا وأجودهم سلاحا يؤيد الله بهم الدين كاجه kada nastupe velike bitke i kada nastupe ratovi koji će se pojaviti na zemlji Allah će poslati iz Dimeška jednu skupinu to će biti najbolji Arapi koji će posjedovati najbolje konje i imaće najbolje oružje što nam ukazuje da će Arapi biti ti koji će uvijek braniti vjeru i koji će stojati na bedemu branjenja vjeru. I nemoguće je, braće moje, cijenjene sestre, da nam dođe bilo kakav hajda smo da Arapa. Možemo o Arapima govoriti šta hoćemo i kako hoćemo. Ali ove umetu znajte da neće hajda doći smo da Arapa. To je nemoguće. Neće nikad hajda umetu doći iz Evrope, niti iz Amerike. Ona je pravi hajda, nego će im doći od Arapa. Jer je tu počelo i tu će se završavati. I vidite da sve što govori da se vrti oko Arapa i da se vrti oko njih. Što ne znači ako Arapi jedno vrijeme upadu u svoju slabost, da to znači da nemaju nikakve vrijednosti. Možda jedna generacija nije u redu, možda će druga biti bolja od nje. No međutim, bit će od Arapa. Jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio od Arapa i njegovi ashabi su bili Arapi većinom koji širu din i vjeru, pa će se tako i završiti. Što ne znači da ne može neko mimo Arapa donijeti hajri dobro dinu, nikako, može. I te kako. Selman al-Farisija nije bio Arap, ni Bilal Habeša, nije bio Arap. A šta su činili za Islam? Ali govorimo globalno da je to za očekivati od Arapa. Doći će, kaže, Arapi koji će imati najbolje će konje imati i imat će najbolje oružje.
što nam ukazuje bar indirektno da će se pod kraj vremena voditi ratovi onako kako se to vodilo u prvo vrijeme. Sa strelama, sa konjima, da neće više biti aviona, da više neće biti ove tehnike koja je napravljena da bi uništila muslimane i islam. Ovo se može zaključiti iz predaje. Može se zaključiti iz predaje, jer se spominju sablje i kople i tako dalje. A može se isto tako kazati da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem time htio ukazati ne na vrstu oružja, nego samo da se ukaže na oružje. Pa se nije moglo ashabima govoriti o nečemu što ne poznaju. Može biti tako tumačenje. No međutim, bilo ovo i ono, pojavit će se oni koji će biti najbolji sa svojim konjima, bilo da se radi tu o savremenoj tehnici, ili sa najboljim oružjem, ne da se radi o najsavremenim jeli, tehničkim dostignućima ili u pogledu oružja. Yu'ayyidu Allahu bihim ad-din, Allah će sa njima pomoći vjeru. Znači, sa tom skupinom koja dođe iz Dimeška, Allah će tebareke ve teala sa njom pomoći vjeru. Bileži imam Ahmed ibn Mađe u predaji za koju imam Al-Busiri kaže da je vjerodostojna da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Eš-Šamu mahšerun. Šam će biti mahšer. Mahšer je žena gdje će ljudi biti proživljani, gdje će ljudi izlaziti ka mahšeru. Kaže da je to zemlja Šama. Tako nam je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Iz ovih hadisa koji smo citirali, ovo je samo jedna skupina hadisa koji ima sigurno još. Imate hadise u kojima se spominje Amman, Al-Balqa, glavni grad današnjeg Jordana, i drugi gradovi kojima se spominju ti gradovi u hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. No međutim, kroz ovo što smo govorili, htio sam samo da ukažem na vrijednost Šama i na vrijednost te blagoslovljene zemlje koju Allah tebarek tala blagoslovio u Kur'anu. I na širu vrijednost ukazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Tako da je ponekad čovjeku, ako mu se ukaže prilika, lijepo da ode u ove zemlje i da posjeti znamenja koja se nalaze znači u ovim zemljama i da vidi te blagoslovljene predjele i onaj koji je živio u tim mjestima osjetio je bereket sa svojoj koži. Uistinu bereket se osjeti, bereket tih predjela se osjeti samo kada čovjek živi. Osjeti bereket tih predjela i bereket njihovih plodova koji imaju i bereket svega onoga što se nalazi u tim zemljama. I zato je za očekivati inšallahu ta'ala da će Allah te bare ta'ala iz tih predjela pomoći svoju vjeru kao što je pomogao i prvi put. Pa molim uzvišenog Allaha te bare ta'ala da nas učini od onih koji će vidjeti ili živjeti u Šamu i da nas pomogne i da nam dade snage i kuvata da budemo sa onima koji će se boriti za Allahu te bare ta'ala vjeru u tim vremenima. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم لا تجعل الدنيا اكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين جزاكم الله خيرا